Prvog vikenda u junu mesecu organizuje se 18. međunarodna ultramaratonska trka u disciplinama na 6, 12, 24, 50 i 100 km. Svečano otvaranje je 1. juna od 11:30 na velikoj terasi na Paliću. U organizaciji Mačevaločkog kluba Spartak i Mačevaločkog saveza Srbije u nedelju 2. juna u hali sportova biće održano pionirsko prvenstvo Srbije. Takmičenje počinje od 9:00 i planirano je da traje do 17:00. Ovaj sport donosi dosta uzbuđenja. Očekuje se od najmlađih takmičara da pruže svoj maksimum. Subotička liga drugarstva ovog vikenda je druga po redu. Održava se na gradskom hipodromu. Organizator Darko Đurović očekuje dobru zabavu, pre svega druženje. Cilj je da roditelji što više vremena provedu sa decom. Naš grad od 7. do 9. juna biće domaćin 25. međunarodnog turnira veterana u košarci. Veteranke Spartaka, popularne Kornjače, ugostiće preko 400 veterana iz zemlje bivše Jugoslavije. Utakmice će se igrati na 3 lokacije: Hala sportova, Osnovna škola Majšanski put i Osnovna škola Sečenje Ištvan. Biće odigrano preko 40 utakmica, ulaz je slobodan. Turnir u Subotici je najstariji među veterankama u Srbiji. Sa ponosom se ističe jubilej od 25 godina postojanja ovakvog događaja, gde će se na terenu sastati bivši košarkaši iz svih zemalja nekadašnje Jugoslavije.